الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وسراجا منيرا، لينذر من كان حيا ويحق القول على القوم الكافرين. صلى الله تعالى عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الكرام الهداة المهتدين وسلم تسليما كثيرا. نسأل الله ربنا أن يجعلنا مما يطيعه ويطيع رسوله ويتبع رضوانه ويجتنب سخطه. اللهم لا تجعلنا بدعائك اشتياء وكن بنا رؤوفا رحيما، يا خير المسؤولين ويا خير المعطين. الحمد لله الذي قال في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ovi koji vjerujete, bojite se Allaha istinskom bogobojaznošću i ne umirite nikad osim kao muslimani. وَعَلَمُوا أَنَّ اللَّهَ يَقُولُ يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا اتَّقُوا اللَّهَ وَلْتَنْزُرْ نَفْسُ مَا قَدَّمَتْ لِغَدٍ. Ovi koji vjerujete, bojite se Allaha i neka svaki čovjek pogleda što je pripremio za sutra, istinu je rekao uzvišeni Allah. Sva hvala pripada Allahu uzvišenom, neka mu je neizmjerna hvala svim blagodatima koje podari ljudskom rodu. Koga Allah uputi na pravi put, nikoga ne može odvesti u zabludu. Koga Allah ostavi u zabludu, nikomu ne može ukazati na pravi put. Neka mu je neizmjerna hvala što posla Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam da izbavi čovečanstvo i stmine na pravi put i stmine na svjetlo. Neka je salavat i selam na Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, njegovu porodicu, ashabe i sve one koji slijede njegov put do sudnjega dana. Amin. Poštovana braćo, nalazimo se u jednom od četiri sveta mjeseca, mjesecu Ređebu, i nešto manje od dva mjeseca nas dijeli do mjeseca Ramazana. U današnjoj hutbi ćemo podijeliti samo četiri savjeta šta bi trebalo da činimo u ovom mjesecu u kojem se nalazimo. Savjetujem sebe prvo, pa i vas. I prisjećam sebe i vas na hadis Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem, u kojem Muhammed sallallahu alaihi ve sellem kaže: doći će ljudi na sudnjeme dana i imat će dobrih djela kao što su brda Tuhan, neka od brda u Saudijskoj Arabiji. Toliko će imati dobrih djela, pa će Allah ih pretvoriti u prah i prašinu. Ta dobra djela će Allah pretvoriti u prašinu, prah. Uništit će ih. Pa su ashabi pitali: o Allahov poslaniče, opiši nam te ljude, ko su ti ljudi? Ko su ti ljudi koji će doći na sudnjeme danu, imat će dobrih djela poput brda Tuhan, a Allah će ta dobra djela im u prah pretvoriti. Neće imati nikakvog hajira od tih dobrih djela. Pa je Allahov poslanik rekao ashabima: to su oni koji klanjaju kao što i vi klanjate, i noću ustaju i bade čine kao što i vi činite, ali kada se osame čine grijehe. Kada ih niko ne vidi, čine grijehe. Posebno upozoravamo omladinu, gdje danas po društvenim mrežama često upadaju u greške i u osami se čine teški grijesi. Nama, braćo, ne trebaju oni koji imaju dva lica. Jedno lice kada su sa ljudima, a drugo lice kada su sami. Kod Allaha takvi neće moći da prođu. Ljudi sa dva lica, kada se osame, čine i krše
Allahove granice i Allahove propise. Dobro znamo, braćo, sve što je Allah propisao. Namaz, post i sve ostalo propisao je kako bi od tebe i od mene napravili kompletnu moralnu ličnost. I zato Allah kaže inna salate tenha anil fahša, doista namaz sprečava klanjača od činjenja rđavih djela. Namaz koji tebe i mene ne spriječi od činjenja rđavih djela, to nije namaz. Ti si taj namaz samo obavio formalno. Fizički si tu, a duhovno nisi tu. I fizički obavljaš pokrete u namazu, a nisi uspostavio kontakt sa svojim stvoriteljem. Nisi shvatio da je to tvoj razgovor sa Allahom subhanahu wa ta'ala. I svi drugi ibadeti su tu, braćo, kako bi od nas napravili kompletne ličnosti. I zato, dragi brate, znaj da je jedini spas kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Ako hoćeš sreću, znaj da je sreća kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Pouzdaj se, uspostavi kontakt sa Allahom. Men amila salihan minkum min dhakarin untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyibah. Onaj ko bude činio dobra djela, bio muškarac ili žena, a vjernik je, mi ćemo mu dati lijep život, srećan život na ovome svijetu i na budućem svijetu. A srećan život je, braćo, život sa Allahom subhanahu wa ta'ala. Kada uspostaviš kontakt sa svojim i kada spoznaš svojega dakle stvoritelja. To je prva stvar, braćo. Prvi savjet, da se čuvamo grijeha u osami. Jer smo čuli hadis poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Drugi savjet jeste da učimo, braćo, Kur'an. Kur'an je, braćo, Allahov govor. Nema nikog opravdanja da kaže ja ne mogu da naučim. Djeca od 7 godina nauče čitati Kur'an. To je nešto što se može naučiti za 2-3 mjeseca. Pa hajde, ako nisi baš dobar, pa i godinu. Nemaš opravdanja ako nećeš imati opravdanja. Zato što je to nešto što ti možeš. Kur'an je Allahov govor. Kur'an liječi naša srca. Kur'an briše naše grijehe. Kur'an uspostavlja vezu sa Allahom. Onaj ko uči Kur'an spominje Allaha, a onaj ko spominje Allaha, Allah njega spominje. Allah te voli i prvi znak da te Allah voli jeste da voliš da učiš njegovu knjigu, da voliš da se družiš sa Kur'anom. To je ono što će ti podariti dobro na ovome i inšallah dobro na budućem svijetu. Može da se desi da zbog jednog ajeta kojeg si proučio, Allah ti oprosti grijehe. Samo zbog jednog ajeta kojeg si proučio, Allah ti oprosti grijehe. Znamo hadis poslanika, elif la mim, ne kažem da je elif la mim jedan harf, već elif jedan harf, lam drugi, mim drugi, treći harf. Samo za elif la mim ćeš imati 30 sevaba. Poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je rekao, srce u kojem se ne nalazi ništa od Kur'ana je poput puste, napuštene kuće koja je puna smeća. Srce koje nema u sebi Kur'ana je poput puste kuće u kojoj nije dobro živjeti. Jedan veliki islamski učenjaka kaže, postoje tri vrste kuća i ove kuće upoređuje sa ljudskim srcima. Postoji tri vrste ljudskih srca. Upoređuje dakle ove kuće sa srcima i kaže, prva kuća, to je ona kuća koja je puna blaga, ali oko nje imaju kamere, imaju čuvari, ima, dakle, potpuno je kuća koja je potpuno, puna je zlata i dragocenosti, ali je sačuvana. Imaju čuvari oko nje, kamere, zaštićena je potpunosti. Kaže Ibn Kajim, ovaj islamski učenjak, ta kuća je poput srca onoga koji non stop uči Kur'an, onoga koji non stop zikri, onoga koji čini ibadete. Ta
ta kuća, odnosno to srce, takvo srce, je u potpunosti zaštićeno od šeitana. A kaže, šeitan je poput lopova. U koju kuću šeitan ulazi? Sada ćemo vidjeti. To je prva vrsta kuće. Druga vrsta kuće jeste ona kuća koja je puna blaga i metka, dragocjenosti, ali nema oko sebe, nema niti kamere, niti ima čuvare, nije zaštićena. Za razliku od prve kuće, kaže, ova kuća nije zaštićena, nema čuvare, nema kamera, nema ništa. Kaže, to je poput srca onoga ko u svom srcu ima iman, ali ne uči Kur'an. To je nemarni vjernik. Vjernik koji je nemaran, koji zaboravlja, ne zikri, ne spominje Allaha. To je kuća, odnosno srce koje nije zaštićeno. U takvu kuću šeitan ulazi. I u takvu kuću šeitan želi ono blaga što ima u njoj, od zlata i srebra i drugih dragocjenosti, takvu kuću šeitan želi da uđe i da ukrade. I treća vrsta kuća, to je ona kuća koja je pusta, nikakva, puna smeća, stara, napuštena. U takvu kuću, braćo, šeitan nema potrebe da ulazi, jer je inače ona sama po sebi nikakva. To je stanje srca koja nemaju imana u sebi, koja nisu uvjerena, koja ne spominju Allaha nikada. To je dakle, ovaj islamski učenjak poređuje dakle ove vrste kuća sa ljudskim srcima. Dakle, drugi savjet, braćo, u ovom mubarek mjesecu, da se družimo sa Allahovim govorom, jer ćemo na taj način uspostaviti vezu sa Allahom subhanahu wa ta'ala. Treći savjet u ovom mubarek mjesecu, braćo, dakle, pored toga što smo rekli da trebamo se čuvati grijeha u osanju, da trebamo učiti Kur'an, treći savjet jeste, braćo, dovu da upućujemo u ovome mjesecu. Dovu što više, brate dragi, nemoj da si nemaran, srce koje ne upućuje dovu je pusto srce, prazno srce, daleko od Allaha. I znajte da kada uputiš Allahu dovu, ta dova se kod Allaha tretira na tri načina. Po hadisu poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Kada nešto tražiš od Allaha, prvo što se može desiti jeste da ti se Allah odazove i da ti ukabuli to što tražiš od njega. Drugo što ti se može desiti da ti Allah to ne ukabuli, nego da ti to ostavi za sudnji dan, gdje ćeš dobiti ogromnu nagradu. I treća stvar, može se desiti dove koju upućuješ Allahu, da ti ih Allah ne ukabuli, da ti ih ne primi, da ti ne udovoli onome što tražiš od njega, ali da ti zbog tih dova otkloni zlo, šer, koji te mogao zadesiti, i to šer shodno količini tvoje dove. Koliko si ga molio. Primjera, ako si molio Allaha, gospodaru moj, podari mi to, to i to. I Allah ti to nije ukabulio. I ta tvoja dova ide ka nebesima, ka Allahu. Kaže, i gore se prepliče sa kaderom, sa Allahovom, sa sudbinom koju ti je Allah. Dova se prepliče sa sudbinom, sa kaderom kojeg ti Allah odredio. وَلَا يَرُدُّ الْقَدَّرْ إِلَّا دُعَى. Kader sudbinu ne mijenja ništa osim dove. Dova mijenja sudbinu. Međutim, tu dovu koju si ti upućivao Allahu da ti podari to, to i to, pa ti Allah nije ukabulio, a možda ti je bilo upisano kaderom, odredbom Allahovom, da ti sin padne sa zgrade, ili da ti se desi nekakva saobraćajna nesreća, ili da ti se desi nekakav težak musibet u porodici.
pa ti Allah nije ukabulio to što si tražio, ali ti je sačuvao sina i dijete da ti ne padne sa zgrade. Ili te sačuvao da ti se ne desi nekakva saobraćajna nesreća. Ili te sačuvao ti porodicu od nekakvog teškog belaja. Dakle, nikad dova nije vraćena od mene. Upućuj non-stop Allahu dovu, moli Allaha, jer u svakoj situaciji ti si dobitnik. Što više moli Allaha, obraćaj se Allahu, jer će ti Allah zbog te dove, jako ti je ne ukabuli, možda ti sačuva porodicu, dijete, sačuva te neke teške nesreće. Kaže jedan islamski učenjak, kada bi ljudi znali kako Allah u tajnosti je blag i lijepo postupa prema svojim robovima, njihova srca bi od sreće i poletela, dakle iz ljubavi prema Allahu. Koliko je Allah dobar prema čovjeku. Koliko te Allah čuva možda od nekih musibeta koja su trebala da ti se dese, nešto strašno, pa te Allah zbog dove sačuvao. Nije ti je ukabulio, ali te sačuvao. I jedno od Allahovih imena jeste Latif. Latif, to jest onaj koji čovjeku otklanja zlo. Koji čuva čovjeka Latif, onaj koji čuva svoje robove od šera, od belaja. Kaže se, nekada doviš Allahu, da ti podari zdravlje. Međutim, Allah ti ne podari zdravlje i dadne ti da boluješ šećer. Kaže, moliš Allaha da ti podari zdravlje. Ali ti Allah da, te se razboliš od šećera. Zbog čega? Zato što je Allah dobar prema tebi. I sačuvao te, znao da je tvoja jetra slaba. I znao je, sačuvao te, da se ne razboliš od jetre, jer ako se razboliš od jetre, gotov si. Ako dobiješ neku tešku bolest jetre, gotov si. Pa ti je Allah dao šećer, ne bi li te sačuvao nekog većega belaja. To je Allahova dobrota i to su dove koje ti činiš, prema Allahu subhanahu wa ta'ala. I četvrti savjet. Braćo, u ovom mubarek mjesecu, Ređebu, dijelimo što više sadake. Sadaka je ta koja nas štiti također od belaja. Len te nalu birra hatta tunfiku mimma tuhibbun. Ima ljudi, braćo, koji dijele ono što im ne treba i smatraju da je to sadaka. To nije sadaka. Ono što podijeliš da ne treba ti i ne voliš to, taj metak koji ti imaš, to se ne smatra nekom sadakom. Len te nalu birra hatta tunfiku mimma tuhibbun. Nećete postići dobročinstvo sve dok ne budete udjelili od onoga što volite, onoga što vam je drago. A Allah je obećao da onaj ko dijeli na Allahovom putu, ko pomaže siromahe, ko dijeli na Allahovom putu bilo koju vrstu sadake da čovjek sprovodi, Allah je obećao da će mu imetak uvećati. Ma naqasa malun min sadaka, dovi kaže poslanik, sigurno imetak se neće umanjiti od sadake. Meselul ladina yunfikuna, primjer onih koji dijele na Allahovom putu je poput primjer onoga koji posije zrno iz kojeg nikne 7 plasova, na svakome klasu po stotinu zrna. Allah je to obećao. Imamo bezbroj primjera, braćo, kroz istoriju i danas, kako Allah uvećava imetak onima koji dijele, kako Allah uvećava i obećao je da će uvećati imetak onima koji dijele na njegovom putu. Molimo Allah da nas uputi na pravom putu, molimo njega uzvišenog da očisti naše srca, molimo njega uzvišenog da se uvede u džennet, u društvu poslanika, šehida i dobrih Allahu dželle ve alâ. Ela inna ahsana kelame wa ablagha al-nizam kelamullah al-malik al-aziz al-allam. كما قال الله تعالى وتبارك في نظم الكلام وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وانصتوا لعلكم ترحمون.